nas. Ne citiraju zbog gluposti. Mladić nije heroj, stvarni heroji su žrtve, kaže to glavni tužitelj Serž Bramerc. Dodao je da je Mladić krivi za zločine protiv čovječnosti i to u 6 općina u kojima to nije kvalificirano kao genocid. Bramerc navodi da ovo nije presuda srpskome narodu, te da je presuda izuzetno važna jer je Mladić prva osoba protiv koje je podignuta optužnica i posljednja koja je osuđena u Hagu. However, the trial chamber did not enter a conviction. U odnosu na tačku 1 optužnice dokazano je da su zločini počinjeni u 6 gradova, ali da nije bilo genocida. Mi ćemo preispitati dalje tu odluku. Vijeće je ipak utvrdilo da su u tim općinama počinjeni zločini protiv čovječnosti i zato je Mladić kriv, to je jako važno. Oni koji kažu da je Mladić heroj i da je branio svoj narod, mislim da ova presuda dokazuje suprotno. Stvarni heroji su žrtve. Želim zahvaliti svim žrtvama na njihovoj saradnji. Urgiramo ipak i UN-u da nastave podržavati nacionalna tužilaštva u bivšoj Jugoslaviji, da se nastavi tragati za pravdom. Mnogi još čekaju zadovoljenje pravde. Ova presuda je veoma bitna jer se dešava u vrijeme kada se zločinci veličaju i zločini poriču. For more justice, for more victims.